Počinje informativna emisija na televiziji Mix. Poštovanje, moj ime je Danka Gašić. Na samom početku slijedi pregled vesti koje su obeležile utorak 21. novembar. Grad Kraljevo ugostio rumunsku delegaciju okruga Sibiju u cilju nastavka saradnje u oblasti privrede, sporta, kulture i turizma. U petak 24. novembra počinje druga po redu obuka za profesionalne upravnike zgrada u Kraljevu. 22% građana u Srbiji spremno je da prijavi radnju ili kafić u kojima ne dobije fiskalni račun, a 33% poslodavaca zapošljava radnike na crno, pokazuje istraživanje Naleda. Pravoslavna crkva i vernici danas proslavljaju Aranđelovdan. Vreme sutra oblačno, ali suvo. Maksimalna dnevna temperatura u Kraljevu do 10 stepeni. Delegacija rumunskog okruga Sibiu nalazi se u poseti gradu Kraljevu i Raškom okrugu. Predstavnici delegacije danas su prisustvovali sastanku u gradskoj upravi grada Kraljeva, na kome se govorilo o saradnji u oblasti privrede, sporta, kulture i turizma. Rumunska delegacija iz okruga Sibiu nalazi se od juče u poseti Raškom okrugu i gradu Kraljevu. Svrha posete delegacije iz okruga Sibiu je upoznavanje našeg grada i okruga i njihovih potencijala u oblasti privrede, turizma i sporta. U maju mesecu ove godine potpisan je sporazum o saradnji dva okruga i gradova sa njihovih područja. Saradnja se nastavlja dolaskom rumunske delegacije u naš grad. Mi smo juče pokazali u razgovoru sa predstavnicima okruga iz Rumunije, kapacitete, potencijale i turistički i privredne i poljoprivredne okruga, a onda smo zajedno sa njima obišli Vrnjačku banju kao jednu od opština koje pripada Raškom okrugu i tu smo pričali na temu ulaganja u turizam, hotelijerstvo, otvaranje određenih privrednih subjekata vezano za turizam, za proizvodnju hrane. Zatim smo obišli planinu Goč i sa banjske, sa kraljevačke strane. Tema je bila ulaganje u planinski turizam, u sportsko selo. Zatim smo imali obilazak i grada Kraljeva, da kažem zatvorenog bazena, jer zajednička ideja i gradonačelnika grada Kraljeva i okruga jeste da pokušamo kroz javno-privatno partnerstvo da omogućimo građanima Kraljeva da dobiju jedan savremeni objekat koji je potreban kako omladini, tako i staroj populaciji. Današnji domaćin rumunskoj delegaciji je gradonačelnik grada, dr. Predrag Terzić, koji će ih upoznati sa kapacitetima i potencijalima grada Kraljeva, a zatim će nastaviti obilazak privrednih subjekata, manastira Žiče, kao i etno sela, gde će se govoriti i o etnoturizmu. Delegacija okruga Sibiu je danas došla u gradsku upravu grada Kraljeva, gde smo napravili prezentaciju grada Kraljeva, naših kulturnih, turističkih i privrednih potencijala, a tokom dana gosti iz Rumunije će obići i nekoliko naših privrednika kako bi se saradnja proširila i u oblasti privrede. Nadam se da su gosti iz Rumunije zadovoljni svime što su vidjeli na teritoriji Raškog okruga i grada Kraljeva i da ćemo u budućnosti našu saradnju proširiti u različitim oblastima i da će od toga koristi imati kako stanovnici grada i okruga Sibiu, tako i stanovnici Kraljeva i cijela Raškog upravnog okruga. Sastanku u gradskoj upravi su ime grada prisustvovali pored gradonačelnika i načelnika Raškog okruga, zamenica gradonačelnika Marica Mijajlović, pomoćnik gradonačelnika Nikola Radević, članovi gradskog veća, direktorka turističke organizacije Kraljevo, kao i predsjednik regionalne privredne komore Moravičkog i Raškog upravnog okruga. Dok su rumunsku delegaciju činili predsjednica okruga Sibiu, odbornici okruga, predsjednik privredne komore okruga i grada Sibiu i privrednici. Suntem foarte bucuroși să fim oaspeții primăriei Kraljevo și districtului Raški. Veliko mi je zadovoljstvo da budem ispred delegacije koju ugostio grad Kraljevo i Raški okrug. Vrlo je važno isteći da imamo dosta sličnosti, odnosno okrug Sibiu i Raški okrug u institucijama, kulturi, sportu i biznisu. Danas i juče u Kraljevu se osjećamo jako prijatno. Kao predsjednica okruga Sibiu osjećam da će ova saradnja između dva okruga biti mnogo jača u oblasti sporta, kulture i pristupnih fondova Evropske unije. Naše dve delegacije potpisale su sporazum o saradnji još u maju mesecu ove godine, a ovo je samo nastavak. Nadam se da će ova bratska saradnja i prijateljstvo trajati jako dugo.
Istorijski dobri odnosi sa rumunskim narodom se nastavljaju kroz saradnju Raškog i okruga Sibiju, u nadi da će se saradnja proširiti i u sferi kulture, sporta, privrede, sa čijim predstavnicima su se delegacije sastale, a u pitanju su pozorište, biblioteka i muzička škola. Nadležni kažu da postoji dovoljno kapaciteta i dovoljno volje i dodaju da je potrebno da Srbija na svakom mestu i u svako vreme promoviše svoju kulturu i privredu, a ovakve posete su i najbolji način za tako nešto. '24. novembra počinje druga po redu obuka za profesionalne upravnike zgrada u Kraljevu. Polaznici će odslušati 50 školskih časova, a do kraja godine u celoj Srbiji svaka zgrada trebalo bi da dobije upravnika. Druga po redu obuka za profesionalne upravnike u organizaciji Privredne komore Srbije Regionalne privredne komore za Moravički i Raški upravni okrug u Kraljevu počinje u petak 24. novembra i trajaće do 3. decembra, a polaznici će odslušati 50 školskih časova. Poslovima profesionalnog upravljanja mogu se baviti privredna društva ili preduzetnici, odnosno organizator profesionalnog upravljanja, angažovanjem lica koja su ispunila uslove za sticanje zvanja profesionalnog upravnika. Za sve informacije u vezi prijave plana obuke, kotizacije i sl. Zainteresovani se mogu informisati u zgradi Regionalne privredne komore Moravičkog i Raškog upravnog okruga u Omladinskoj ulici broj 2 u Kraljevu. Sve zgrade u Srbiji moraće da imaju upravnika do kraja godine. Onim koje su ozbiljno shvatile slovo zakona o stanovanju i održavanju zgrada u toku su izbori za upravnika, koji će zameniti dosadašnje predsjednike Skupštine stambene zgrade. Jasni su propisi ko može da bude upravnik. On može da bude izabran iz redova vlasnika stanova koji čine Skupštinu stambene zajednice. Sada je to Skupština stambene zgrade. Uslov je da prosta većina učestvuje u izborima potencijalnog upravnika. Za novog upravnika zgrade mora da glasa jedan stanar više od polovine. Ono što je najčešći problem je to što uglavnom stanari nisu zainteresovani da dođu na zakazane sastanke za izbor. Kod višespratnica gde ima puno vlasnika stanova, rešenje za izbor upravnika je da se on bira pisanim putem ili elektronski, a što je također zakonom predviđeno. Da bi izbor bio validan, potrebno je da stanar, osim za okruživanje kandidata, potpiše i list. Stanari mogu da se dogovore sa upravnikom o nadoknadi, ali i on to može ako želi da radi volonterski. Do sada je u praksi bilo da predsjednici Skupštine stanara malih zgrada ne uzimaju naknadu, ali tamo gde zgrada ostvaruje prihode, na primjer od zakupa slobodnih prostorija, to čine. Osim izbora upravnika, obaveza stambene zajednice upisu u registar stambenih zajednica, a koji se nalazi u okviru lokalnih samouprava. Ukoliko se na javni poziv ne jave zainteresovani ili se on ne izabere, Skupština može da angažuje profesionalnog upravnika. Koje sve profesionalni upravnik i da li ima licencu za rad, može da se proveri na sajtu Privredne komore Srbije www.pks.rs. Komora je zadužena za obuku, da organizuje polaganje ispita, izdaje i oduzima licence, utvrđuje prava, dužnosti i etičke norme ponašanja u obavljanju te delatnosti. Profesionalni upravnik ugovara sa Skupštinom iznos mesečne naknade. Uglavnom se rukovodi sa kvadraturom stana, a očekivanja su da što je zgrada veća, da će on imati i veću zaradu. Po novom zakonu, ukoliko se ne izabere upravnik zgrada, lokalna samouprava ima obavezu da privremeno imenuje prinudnog upravnika. To se dešava kada među stanarima nema dogovora. U tom slučaju stanari takvu situaciju prijavljuju jedinici lokalne samouprave, odnosno komunalnoj inspekciji, koja nakon toga postavlja sa liste profesionalnih upravnika jednog kao prinudnog upravnika u toj zgradi. Prinudna uprava traje samo onoliko koliko stanarima treba da se dogovore i da izaberu upravnika. Samo 22% građana u Srbiji spremno je da prijavi radnju ili kafić u kojima ne dobije fiskalni račun, pokazuje istraživanje Nacionalne alijanse za lokalni i ekonomski razvoj, i dodaju da 33% poslodavaca na teritoriji Republike Srbije zapošljava radnike na crno. Podrška stanovništva borbi protiv sive zone i dalje je veoma visoka i dostiže 90%. Dve trećine smatra da poslovanje mimo zakona nije opravdano i da svaki drugi građanin veruje da će proglašenje 2017. i 2018. godine borbe protiv sive ekonomije pomoći suzbijanju. Ipak ostaje problem s udelovanjem u toj borbi, jer je samo 22% spremno da prijavi radnju ili kafić u kojoj ne dobije račun, a 33% poslodavaca koje zapošljava radnike na crno. Među njima
da su i neki od 27% radnika koji priznaju da deo ili celu platu primaju na ruke. Kažu u Nacionalnoj alijansi za lokalni ekonomski razvoj NALED-u na predstavljanju istraživanja. U odnosu na februar 2017. godine porastao je procenat građana uverenih da je država odlučna da suzbije sivu zonu sa 60 na 64% i da je siva ekonomija smanjena u poslednjih godinu dana sa 48 na 51%, ali su nezainteresovanost, izbjegavanje neprijatnih situacija i strah od gubitka posla i dalje najčešći razlozi zašto ne učestvuju u borbi protiv sive zone. Istraživanja stavova građana i privrede koje NALED sprovodi u partnerstvu sa Nemačkom razvojnom saradnjom u okviru projekta Podrška vladi Srbije u suzbijanju sive ekonomije daju sliku o efektima primjene vladinog nacionalnog programa za suzbijanje sive ekonomije i edukativne kampanje. Podaci će biti važni za izradu nove analize obima sive ekonomije u Srbiji na kojoj radi NALED i do kraja godine znaće se koliki je pomak ostvaren. Dobra vest je rast broja građana koji prepoznaju da je izdavanje računa zakonska obaveza prodavca i potvrda da je platio porez i to je glavni motiv zašto račun traže. Tome je doprinela i nagradna igra Uzmi račun i pobedi u kojoj je učestvovalo 37% stanovnika što je prevazišlo sva očekivanja i gotovo 4 puta nadmašen rezultat Slovačke. U ovom trenutku 35% građana bi učestvovalo u drugom ciklusu koji se očekuje početkom 2018. godine, dok 27% još nije odlučilo. NALED akcenat stavlja pored jačanja svesti o značaju uzimanja računa i na edukaciju o važnosti bezgotovinskih plaćanja koje omogućavaju da transakcije budu evidentirane i vidljive poreskim organima, čak i kada račun nije izdat. Zato je sa Ministarstvom financija uz podršku kompanije Mastercard i Sože banke pokrenuto studentsko takmičenje Cashless Cash Challenge 2017 za najbolje ideje za razvoj bezgotovinskog društva. Istraživanja koje za potrebe NALED-a sproveo Ipsos Strategic Marketing pokazalo i da građani dobro prepoznaju šta je siva ekonomija, a kao najčešći oblik ističu rad na crno. Gotovo četvrtina, odnosno 22%, ne zna ko je nadležan za sivu ekonomiju, a 29% kaže da su to Ministarstvo financija i Poreska uprava. Roba koju najčešće građani kupuju na pijaci ili ulici su kafa, duvan i hrana. Srpska pravoslavna crkva i njeni vernici danas slave Svetog Duha, Arhangela Mihajla, u narodu poznatiji kao Aranđelovdan. Posle Svetog Nikole, po broju svečara, ovo je druga slava po redu u našoj zemlji. Srpska pravoslavna crkva i njeni vernici danas obeležavaju Aranđelovdan, odnosno sabor Svetog Arhangela Mihajla. U pitanju je veliki praznik za koji se vezuje i veliki broj običaja i verovanja. Od davnina su ljudi poštovali anđele, stvarali su od njih idole i prinosili im žrtve. Po crkvenom predanju, anđeo Mihajlo je prvi stupio u borbu sa zlim duhom i to ime po crkvenom tumačenju označava onog koji je kao Bog. On je izabran za vojvodu jer se smatra čuvarem pravoslavne vere i borcem protiv jeresi. Na ikonama se obično predstavlja sa krilima kako u svojoj desnoj ruci drži koplje kojim popire Lucifera, a u levoj palminu grančicu. Aranđelovdan je po broju porodica koje ga slave druga slava u Srbiji odmah posle Svetog Nikole. Zbog toga postoji veliki broj običaja koji se vezuju za ovaj dan, poput verovanja da se za Aranđelovdan ne sprema žito jer se Mihajlo smatra živim svetiteljem. Međutim, ne bi trebalo da se vodite ovim verovanjem, jer se žito priprema za duše predaka, a ne za dušu sveca koji je pred Bogom živ. Zato nema razloga da se za Aranđelovdan žito ne nađe na slavskom stolu. Kuvano žito ili koljevo je crkveni simbol koji predstavlja vezu ovozemaljskog i zagrobnog života. Ono je simbol vaskrsenja i prinosi se u slavu Božju, u čast svetitelja koji se slavi, a za pokoj duša umrlih predaka i srodnika, koji su tu slavu slavili i potomcima predali. To se jasno vidi iz molitve kojom se žito osvećuje. U zavisnosti od toga kada pada Aranđelovdan se slavi uz posnu ili mrsnu trpezu. Ukoliko pada u sredu ili petak, onda treba da bude posna. Kaže se kakvo je vreme na Aranđelovdan, tako će biti tokom cele zime i proleća. Bolesnici ovog dana ozdravljaju. U nekim krajevima Srbije Mihajlo se slavi kao zaštitnik stočara jer se veruje da samo on može oterati vukove. Prema narodnom verovanju, Arhangel Mihajlo nije umro i po potrebi i dalje silazi među ljude, na zemlju kao putnik ili prosjak. Zato se kaže da je živi svetac pa se u mnogim krajevima ne sprema žito.
Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova su u više odvojenih akcija na suzbijanju kriminala i korupcije na teritoriji Republike Srbije uhapsili 93 osobe, dok su protiv još 38 lica podnete krivične prijeve u redovnom postupku. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Kraljevu uhapsili su IĐ i DN zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivično delo, neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga. Policija u blizini Kraljeva zaustavila automobil marke Alfa Romeo, beogradske registracije u kom su bili osumnjičeni i pronašla više od 2 kg marihuane. Po nalogu Višeg javnog tužilaštva u Kraljevu, osumnjičenima određeno zadržavanje do 48 sati. Nacionalna služba za zapošljavanje će preko poštanske štedionice danas 21. novembra isplatiti redovnu novčanu naknadu nezaposlenim licima za oktobar 2017. godine, dok će privremenu novčanu naknadu za oktobar 2017. isplatiti nezaposlenim licima koja žive na i izvan teritorije autonomne pokrajine Kosova i Metohije u sredu 22. novembra. Odeljenje za inspekcijske poslove Odsek za zaštitu životne sredine i Inspekcije za zaštitu životne sredine Gradske uprave grada Kraljeva organizuje javnu raspravu o nacrtu odluke o naknadi za zaštitu i unapređivanje životne sredine na teritoriji grada Kraljeva. Pozivaju se građani kao i stručna javnost da se upoznaju sa tekstom nacrta odluke o naknadi za zaštitu i unapređivanje životne sredine na teritoriji grada Kraljeva. Uvid u tekst nacrta odluke možete videti na oglasnoj tabli organa grada, oglasnim tablama mesnih zajednica na teritoriji grada Kraljeva i na zvaničnom sajtu grada Kraljeva www.kraljevo.org. Učesnici u javnoj raspravi mogu dostaviti primedbe, predloge i sugestije Odeljenju za inspekcijske poslove, Odsek za zaštitu životne sredine i Inspekcije za zaštitu životne sredine u pisanoj formi ili na mail adresu leap@kraljevo.org preko posebnog obrasca sa naznakom Nacrt odluke o naknadi za zaštitu i unapređivanje životne sredine na teritoriji grada Kraljeva. Dana 27. novembra 2017. godine sa početkom u 12 časova u svečanoj sali Gradske uprave grada Kraljeva, Trg Jovana Sarića broj 1, održat će se javna sednica na kojoj će se prezentovati izveštaj o sprovedenoj javnoj raspravi uz učešće zainteresovanih građana i stručne javnosti. Povodom desetogodišnjice Speleološkog kluba Kraljeva u Kraljevačkoj biblioteci ovim povodom biće održana speleološka prezentacija. U programu učestvuju speleolozi Petar Vučetić, Nenad Rumenić, Predrag Matović i Milica Rumenić. Prezentacija je zakazana za sredu 22. novembar na trećem spratu biblioteke sa početkom od 19 časova. U galeriji Kulturnog centra u Ribnici u sredu 22. novembra sa početkom od 19 časova biće otvorena izložba Sukcesije autorke Irene Đukanović. Izložba Sukcesije integriše radove protetičkih istraživanja i koreografisani skvot video performans. Kroz svoje objekte Irena propituje odnose tela, kognitivnog i emocionalnog. U svojim skulpturama, odnosno objektima, nastoji da opredmeti kompleksne psihofizičke procese sa kojima se individua suočava u savremenom društvu. Dajući predložak mešavine ličnog i kolektivnog iskustva, želi da postigne dublju povezanost sa podsvesnim u posmatraču. Poput ekološke sukcesije koja predstavlja kompleksnu promenu, radovi imaju motiv da stimulišu posmatrača na introspektivnu spoznaju. Irena Đukanović je rođena 1993. godine u Beogradu. Trenutno je studentkinja na master studijima slikarstva na Fakultetu likovnih umetnosti u Beogradu. Učestvovala je na više grupnih i studentskih izložbi u Srbiji i regionu. Izložba će biti otvorena do 5. decembra. Pozdrav iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Kratkodnevnica i sve manje prisustvo dnevne svetlosti dodatno opterećuje vozače, što direktno utiče na bezbedno odvijanje saobraćaja.
Da bi vožnja bila lakša, a sigurnost za volanom veća, potrebna je odgovarajuća priprema vozila. Češće kontrolišete uređaje za osvetljavanje, potrudite se da vam oni kao i vetrobrani uvek budu čisti i odmašćeni, a u posudi za pranje stakla imajte dovoljno tečnosti kako bi vam preglednost u svakom trenutku bila dobra. Prohladno, ali uglavnom suvo vreme bez padavina sa porastom dnevnih temperatura donosi dobru prohodnost puteva. Vidljivost je dobra, međutim u jutarnjim i večernjim satima treba biti pažljiviji u vožnji zbog moguće magle ili sumaglice. Građevinska sezona ulazi u posljednju fazu kada se radovi završavaju ili polako privode kraju, međutim povoljne vremenske prilike omogućavaju putarima nastavak pojedinih radova, zbog toga je na tim deonicama potrebno imati više strpljenja uz vožnju prema uputstvima privremene saobraćajne signalizacije. Prema informacijama javnog preduzeća Putevi Srbije, sa usporenom vožnjom zbog radova treba računati na delu autoputa između Markovca i Velike Plane, gde se u dužini od oko 2 km u vremenu od 7 do 17 časova saobraćaj u smeru ka Beogradu odvija zaustavnom trakom. Radova ima i na nadvožnjaku koji pripada putu Požarevac-Kostolac u neposrednoj blizini petlje za Kostolac, kada se u vreme radova koristi privremena pomoćna signalizacija. Na radove sa obustavom saobraćaja treba biti spreman i na mostu u mestu Šljivovica na putu Užice-Mokra Gora, zbog čega se ka Višegradu koristi obilazni put koji od Užica do granice sa Bosnom vodi preko Bioske, a saobraćaj je usporen i na deonici puta između Trbušana i mesta Ljubić kod Čačka. Na graničnim prelazima, na našim terminalima, prema informacijama Uprave granične policije, nema dužih zadržavanja. I na kraju podsjećamo vozače da je u toku akcija ispravno vozilo, bezbedno vozilo, u kojoj vozači na oko 100 linija tehničkih pregleda širom Srbije mogu besplatno da prekontrolišu tehničku ispravnost vozila. Spisak servisa kao i njihovo radno vreme nalazi se na našem sajtu amss.org.rs. Vozačima želimo srećan put. Vreme sutra tokom čitavog dana oblačno, ali bez padavina. Maksimalna dnevna temperatura koja se najavljuje za naš grad je 10 stepeni. Pogledajmo detaljniju prognozu. Srbiji će sutra ujutru biti slab mraz i magla, a u toku dana na jugozapadu Srbije pretežno sunčano vreme. U ostalim krajevima bit će umereno do potpuno oblačno, ali uglavnom suvo. Slaba kiša moguće je samo na severoistoku zemlje. Vetar slab i umeren zapadni, a najniža temperatura od minus 4 do 3, u toku dana od 6 do 13 stepeni. U Kraljevu će sutra biti umereno do potpuno oblačno tokom dana, ali suvo uz slab i umeren zapadni vetar. Najniža temperatura oko 3 stepena, najviša dnevna oko 10. Još jednom za kraj ukratko pogledajmo koje su to vesti obeležile današnji dan. Grad Kraljevo ugostio je rumunsku delegaciju okruga Sibiju u cilju nastavka saradnje u oblasti privrede, sporta, kulture i turizma. U petak 24. novembra počinje druga po redu obuka za profesionalne upravnike zgrada u Kraljevu. 22% građana u Srbiji spremno je da prijavi radnju ili kafić u kojima ne dobije fiskalni račun, a 33% poslodavaca zapošljava radnike na crno, pokazuje istraživanje Naleda. Pravoslavna crkva i vernici danas proslavljaju Aranđelovdan. Vreme sutra, oblačno, ali suvo. Maksimalna dnevna temperatura u Kraljevu do 10 stepeni. Završeno je još jedno izdanje informativne emisije na televiziji Mix. Sutra vas u svim dobro poznatim terminima očekuju najnovije vesti. Ostanite i dalje uz naš program. Hvala na pažnji i doviđenja.